kada je u pitanju besplatan desetodnevni boravak u Banjama, da li je to završeno za onu prošlu godinu i kada će biti raspisan konkurs za ovu godinu? Moje lično iskustvo i očekivanje to je negde znači polovinom aprila od 10. do 20. aprila bit će raspisivano. Mi smo prošle godine imali 108 banja i nadam se da nećemo sad imati manje, možda ćemo čak imati neku više. To ćemo ovaj kada bude bilo vreme realizovati, ali mi nismo ovi da ovih dana, što kada je bukvalno od nove godine. Od prvoga smo mi ovde bili aktivni o, za naše članove koji su želeli da idu na desetodnevne oporavke u, u Banje Srbije i ovaj, mi smo im ovde pomagali, uzimali od Banja rezervacije za njih, pomagali, pripremali im papire da odu na pošto da bi uzeli ovaj, voucher i mislimo negde u proceni između 150 i 200 naših penzionera su u tom prvom naletu od 1. do 10. januara došli i uzeli ovaj potrebnu dokumentaciju i predali za, za vouchere. Mnogi se javljaju već da su dobili, neki dobijaju upravo još uvek u nadi da će neko nezvanično imamo informaciju da će biti ponovo vaučera i mi, smo, mi ćemo opet biti što kaže, spremni u svakom momentu da pomognemo našim članovima da ovaj uzbud vaučere u onako situaciji prošle godine mi smo imali tu par stotina nekih naših članova koji su išli u, što kaže, u naše banje najpoznatije. Ove godine, Boga mi, neka procena, odnosno i raspoloženje je da, da će biti i dosta više. Mi ćemo uvek biti spremni ovde da im pomognemo, da dogovorimo rezervaciju, način plaćanja, verujte, Od ove godine jedno od desetak banja sam sklopio ovdje u ime Udruženja penzionera ugovore sa tim banjama o našoj saradnji i tako da oni čak, naše čarove imaju nešto i jeftinije, povoljnije kada idu preko nas, baš zbog toga, zbog tih ugovora koje im, ovaj, banjama dozvoljavaju da nešto jeftinije mogu da dada. To znači da vi pomažete i penzionerima da plaćaju na rate i ukoliko nemaju ni vouchere ili ona je onu potvrdu za besplatno ali borava. Ovaj, iskreno rečeno, svi oni koji dobiju vouchere, njima se umanjuje vrednost znači, računa za to vreme dok su prošli tamo za 5000, a ono ostalo se deli na, na šest meseci rata ima čak mogućnosti negdje i da podelimo i na neku duže rat, više ratu i o potpisivanju ugovora ja bukvalno ovaj prihvatam na udruženje, odnosno bukvalno jako kao udruženje, da će ti naši garantovati da će ti naši penzioneri to platiti. Tako da ovaj tu nema problema nikakvi, znači ide na šest rata, negde čak ide malo i na duže. Verujte, jako dobru saradnju imamo sa svim banjama, svim našim najpoznatijim banjama, tako da nemamo nikakvih problema i možemo izaći u sustav svakom našem članu koji je zainteresovan da ide u banju. Za koje banje su najzainteresovaniji aranđelovčani? Pa da vam kažem, ovaj, ovde iskreno mi imamo posebne neke dogovore sa recimo ovde Atomskom banjom Trepča, sa Vrnjačkom banjom, sa uh, Koviljačom, sa Ivanjicom, sa Prolomom i, i Lukovskom, s tim što je malo problem zbog putovanja tamo, tako da, ovaj, sa Vrujcima mi imamo jedan privatnik, privatnik da kažem, hotel sa restoranom, odnosno, ako mogu da kažem, vila sa restoranom, gdje mnogi naši članovi idu, tu je prvo blizu, tu povoljno, tako da, ovaj, ja mislim da je preko stotinak prošle godine, ove godine, Boga mi mislim samo 150-ak da je zainteresovan za, za, za vrujice. Ovaj, tako da to ovaj, ćemo svakom, bukvalno svak, za svakog će se naći, znači ono želja koju, koju hoće, odnosno banju koju hoće da ide.